Drinska eskadrila lake borbene avijacije ratnog vazduhoplovstva Vojske Republike Srpske formirana je od letačkog kadra i osoblja vazduhoplovno-tehničke službe sa klipnim borbenim avionima tipa J-20 Kraguj i transportnim avionima tipa AN-2 sa letilištem baziranja u rejonu Bratunca. Ova eskadrila se nije mogla uklopiti u sistem rukovođenja i komandovanja komande RVI-PVO, već je djelovala praktično samostalno i izvršavala zadatke po nalogu lokalnih komandanata kopnene vojske mimo komande vazduhoplovstva. Zvanično nije rasformirana do 1999. godine, kada je jedna ekipa iz komande vazduhoplovstva i 874. vazduhoplovne baze izvršila popis i obezbijedila prevoz ostataka materijalno-tehničkih sredstava na aerodrom Zalužani. Taj nemaš. Sad ću da. Ovo je prošlo samo da izavara. Tu šumu je gađo. Tu šumu je gađo. Čekaj, ja se ne vidim. Daj, da ti namesti pa je. Daj tako. Ovo je moguće sad da lansira raketu. A, tu ti još. Moram sam da raskaj prvo, ako ti se nazad. Raketirao Evo, samo. da sam bio pravo, moguće, sam rekla je moguće da ovo...